Drage petašice i petaši, danas ćemo govoriti o elektroničkoj pisanoj komunikaciji. Ako još niste, svakako pogledajte prethodni filmić koji tematizira pismo. Ono staro, neki će reći dobro, klasično pismo kojeg smo stavljali u omotnice i slali poštom. Danas pak govorimo o elektroničkoj pisanoj komunikaciji koju šaljemo na znatno drugačiji način i ne moramo uopće izlaziti iz svojih domova. Kad govorimo općenito o elektroničkoj pisanoj komunikaciji, ona može biti SMS poruka, odnosno e-pismo. Koja je razlika? SMS poruka je zapravo kratka pisana elektronička poruka, a e-pismo je dulja pisana elektronička poruka. Također, SMS poruku šaljemo isključivo putem svojih telefona, a možemo je slati i u različitim aplikacijama i to vi danas najčešće koristite kao što su WhatsApp ili pak Viber. Njih možete koristiti na svojim telefonima i na svojim računalima. Šaljemo ih dakle najčešće ipak putem telefona, a primatelj poruke vidi ime pošiljatelja. Naravno, ako ima vaš broj. Stoga ih ne morate započeti pozdravljanjem i predstavljanjem. To ipak morate učiniti ako po prvi puta nekome šaljete poruku. Što se pak e-pisma tiče? E-pismo ili elektroničko pismo je dulja pisana elektronička poruka. Najčešće je nazivamo e-mail, odnosno samo mail. Što se tiče engleskih naziva, bilo bi dobro koristiti one hrvatske, ali budimo realni, u poslovnom svijetu vrlo često se koriste upravo engleski nazivi koje treba dobro znati zbog današnjeg sustava komuniciranja. Dakle, vrlo često ćete komunicirati i s ljudima iz drugih zemalja, pa ne smijete zanemariti niti engleske nazive. Kad govorimo o obliku e-pisma, onda ćemo reći kako je oblik e-pisma vrlo sličan klasičnome pismu. O njemu smo govorili u prethodnom filmiću o pismu. Dakle, svako e-pismo mora biti tako da poštuje ovakvu strukturu. Dakle, na početku moramo imati pozdrav. Možete to pogledati ovdje u primjeru koji sam vam ja napisala. Moj je pozdrav upravo vama, a on glasi: dragi učenici. Pazite na pravopis. Ako ćete iza pozdrava stavljati uskličnik, sljedeća rečenica započinje velikim početnim slovom. Ako iza pozdrava stavite zarez, sljedeća rečenica započinje malim početnim slovom. Dalje u strukturi e-pisma je uvodna rečenica. Ona objašnjava svrhu pisanog obraćanja. Ja sam vam ovdje napisala: uživajte u današnjem danu, jer je ovo moje pismo zapravo posvećeno onom kad budete završili sa školicom online. Treći dio je središnji dio i on je objašnjenje onoga što je najavljeno u uvodu i on je najdulji dio, ali ovdje nisam duljila. Samo sam vam pojasnila kako ćete i zašto uživati. Trebate uživati zato što ne trebate brinuti. Pa moje objašnjenje kaže: nemojte previše brinuti jer ćemo sve stići lijepo odraditi. Ako niste stigli danas, do kraja tjedna ćete sve nadoknaditi. I završno, svako e-pismo, za razliku od poruke, mora sadržavati pozdrav i potpis. Srdačan pozdrav i moj potpis: profesorica Poropat. Da sam ovdje stavila zarez, napravila bih pravopisnu pogrešku. Ne bih napravila pogrešku da sam ovo profesor Poropat napisala nakon zareza. Dakle, u pozdravu, kad imate srdačan pozdrav i novi red vaše ime i prezime, ne stavljate zarez. Kad pišete srdačan pozdrav i u nastavku vaše ime i prezime, onda između treba napisati zarez. Kad smo već kod pravopisa, treba reći kako je ovaj središnji dio morate pisati u skladu s pravopisnim i gramatičkim normama. Kad govorimo o vrsti e-pisama, kažemo da postoji poslovno ili privatno, zahvala, isprika, zahtjev, poziv i ostale vrste e-pisama. Može naravno kod ovog privatnog biti i ljubavno pismo, ne trebamo ga zanemariti. Ono što je jako važno u današnje vrijeme je da se sigurno i odgovorno ponašate na internetu. Da sigurno i odgovorno šaljete i primate e-pisma
SMS poruke, ali isto tako da pazite koga prihvaćate za prijatelje i koga vi tražite da vam bude prijatelj. Već sam spomenula kako ono uobičajeno klasično pismo pišemo u omotnicu, adresiramo, odemo na poštu i šaljemo. Za razliku od toga, e-pismo šaljemo od kuće, s posla, iz škole, odakle vam god odgovara i imate računalo ili čak i pametne telefone. Zato ni na kakvu omotnicu ne lijepite adresu, nego adresu onome kome šaljete upisujete ovdje gdje piše za. Vi danas imate one adrese, vaše ime, točka, prezime, ili manki, skole.hr. Ostali imaju i druge nazive. Dakle, ovdje upisujete za koga šaljete. CC ili BCC. Vjerujem da mnogi od vas već znaju što to znači. CC, odnosno BCC, označava kopije, odnosno ovdje upisujete adrese onih osoba za koje želite da prime kopiju ove vaše poruke. Molim vas, ono što je iznad svega važno je sigurno i odgovorno ponašanje na internetu, ali i to da vaša poruka bude pravopisna i gramatički točna.